Dragi gledatelji, u ovoj posebnoj blagdanskoj epizodi pridružite mi se na fascinantnom proputovanju ruralnim gradovima Engleske. London. Grad koji ne treba posebno predstavljati. Svi smo već upoznati sa njegovim ikoničnim simbolima, poput legendarnog crnog taksija, double-decker buseva i javnih WC-a. Iako London pruža mnoge zanimljivosti, ovoga puta odmaknut ćemo se od vreve grada i zaputiti se u dijelove Engleske gdje vrijeme sporije teče. Sa ushitom gledao sam u ljupke pašnjake Ujedinjenog kraljevstva. Svakim kilometrom udaljavao sam se od betonske džungle i približavao svojem odredištu, gradiću zvanom Derby. Gradić Derby sa svojih 250.000 stanovnika zauzima 22. mjesto po veličini u Engleskoj. Derby je glavni grad okruga Derbyshire i leži na rijeci Derwent. Obala rijeke Derwent popularno je okupljalište za mlade, patke. Derby se smatra koljevkom industrijske revolucije jer je u njemu izgrađena prva tvornica. Mladi Englez John Lomb je 1721. godine izgradio tvornicu za pletenje svilenog konca, nakon što je u prvom zabilježenom primjeru industrijske špijunaže ukrao dizajn mašine za pletenje od Talijana. John Lomb je godinu dana kasnije umro pod sumnjivim okolnostima, no Derby je polako postajao središte industrijske revolucije, a i danas je dom velikim tvornicama poput Rolls-Roycea. Kao i većina engleskih gradova, prepun je šarmantnih kućica izgrađenih od opeke, starih crkvica i odiše engleskim šarmom, premda su tu i tamo donijeli pokoju upitnu odluku u gradnji. Dobar dio užeg centra zauzima veliki shopping centar imena Into Derby, zbog kojega je propalo 50% privatnih dućana u gradu. U centru Derbija smjestila se katedrala svih svetih. Iako je izvana građena u gotičkom i neoklasicističkom stilu, njezina nutrina i nije baš impresivna. Odmah kraj katedrale nalazi se najstariji pub u Derbiju, kod Starog Dupina. Pub je u upotrebi od 1530. godine i zaštićen je kao nacionalna vrijednost. O Starom Delfinu kruže razne legende, a jedna je i da ga opsjedaju duhovi. U jednoj od ulica Derbija nalazi se skulptura debelog ovna, koja simbolizira slavni nogometni klub Derby County, od milja nazvan Ovnovi. Hrvatskim ljubiteljima nogometa ovnovi su poznati, jer su u njima igrala i naša dva igrača, Asanović i Stimak. Nakon otprilike pola sata obišao sam cijeli centar i pitao sam se što dalje. Sljedeći dan ponovo sam prošetao Derbijem. Opet sam vidio debelog ovna, katedralu i patku i zaključio sam da sam iscrpio sve zanimljivosti Derbija. Zbog straha da bi ova epizoda mogla ispasti jako kratka, te bi mi Radio Hrvatska televizija uskratila božićnicu, odlučio sam potražiti novu temu. Besciljno lutavši ulicama, moju pažnju zaokupila je mala prodavaonica zagonetnog imena. Odlučio sam provjeriti o čemu se radi. Unutra me dočekalo obilje starih vinilnih ploča. Listajući kroz nepresušna imena autora, prisjetio sam se kako je Engleska iznjedrila mnoge slavne glazbenike koji su uvelike utjecali na svijet glazbe. Odmah sam provjerio koja slavna grupa je iz Derbija. S obzirom da ni prodavač u trgovini nije čuo za njih, odlučio sam kupiti ploču nekog drugog britanskog autora. Projekt Alana Parsonsa britanska je progresivna rock grupa i osnovao ju je Alan Parsons, producent mnogih slavnih albuma poput Tamna strana mjeseca i Pusti neka bude. Kultura strvinara njegov je 8. album. Sljedeći dan odlučio sam se zaputiti u Birmingham, u potrazi za drugim trgovinama vinila i zaboravljenim draguljima iz svijeta glazbe. Bus je kasnio preko sat vremena, što mi nije išlo na ruku, jer u Engleskoj dućani rade samo do 4:30. Birmingham sa preko 1 milijun stanovnika drugi je grad po veličini u Engleskoj. Poznat je po najvažnijem izumu još od kotača, automobilskoj gumi Johna Dunlopa.
Također, ovdje je izumljen celuloid, bez kojega sada ne bi mogli gledati ovaj dokumentarni film. Birmingham je lijep i moderan grad. Njegovu vizuru krase otmjeni neboderi i zahvaljujući odvažnim arhitektima, suvremena arhitektura odlično se uklopila sa povijesnim građevinama. U Birminghamu je oformljeno pregršt slavnih grupa, poput Crne subote i Svećenika Jude. Prva prodavaonica ploča na mom popisu nalazila se ovdje i zvala se Discovery. Kao što je i običaj u prodavaonicama rabljenih ploča, prodavači su bili pričljivi i ljubazni. Mogao sam puštati ploče, a čak su me ponudili i sa šalicom kave. U Discoryu sam kupio dupli album Na cesti grupe Promet, koji je osnovao legendarni Steve Winwood, kasnije poznat po hitovima i live album Na cesti snimljen je uživo u Njemačkoj, što ne čudi s obzirom da je grupa Promet osnovana baš u Birminghamu. Komercijalni centar grada zove se Bull Ring. U 12. stoljeću tamo je oformljena tržnica, a danas je na tom mjestu izgrađen veliki trgovački centar, prepun dućana sa muškom odjećom, ženskim rubljem, satovima, slastičarnama i voćarnom. Usred Bull Ringa još stoji možda zadnji podsjetnik na nekadašnji izgled grada, crkva Svetog Martina, čiji interijer puno bolje paše njenom eksterijeru za razliku od katedrale u Darbiju. Jedna od zanimljivosti engleskih gradova je da imaju bankomate sa besplatnim novcem. U početku me čudilo što u Engleskoj nitko ne nosi kišobran, no vrlo brzo sam shvatio zašto. Druga prodavaonica vinila koju sam posjetio skrivala se u ulici Dalton i zvala se Swordfish Records. Na čarobnim policama ove male vinil prodavaonice našao sam pravu rijetkost. 4. album predivne britanske kantautorice Kate Bush. Iako je inicijalno primio miješane kritike, album Sanjanje danas se smatra važnim i najinovativnijim albumom u njenoj karijeri. Treći vinil shop koji sam planirao posjetiti zvao se Hard to Find Records, ali nisam ga uspio naći. Sljedeći dan kupio sam kartu za Nottingham. Grad možda najpoznatiji po urbanoj legendi o Robinu Hoodu, razbojniku iz Sherwoodske šume. No, možda i važnije, Nottingham je mjesto gdje je izumljen ibuprofen, otkuda mu i ime. Sa svojih 300.000 stanovnika, Nottingham zauzima 14. mjesto po veličini u Engleskoj. Ljubiteljima sporta biti će poznat po klubu Nottingham Forest. Ispod božićnih uresa koji su kitili grad u blagdanskom raspoloženju, nazirale su se šarmantne viktorijanske građevine. Niti Nottinghamu ne fali poneko slavno ime iz svijeta glazbe, pa je tako u njemu rođen Bruce Dickinson iz benda Željezna djeva. Pravi nottinghamski vinil shopovi skriveni su od prosječnih prolaznika, te se za njihovo pronalaženje treba malo potruditi. U veseloj prodavaonici Big Apple našao sam vrijednu ploču, prvi album grupe Grimizni kralj. Jedna od najčudnovatijih engleskih grupa imala je čak 8 različitih postava i njihov album U dvorima Grimiznog kralja smatra se začetnikom eksperimentalnog roka. Možda najpoznatiji simbol Nottinghama istoimeni je dvorac koji se smjestio na brdašcu iznad grada. Nottinghamski dvorac izgrađen je 1067. godine. Kroz povijest je više puta bio sravljen sa zemljom i njegov izgled mijenjao se kroz stoljeća, tako da danas izgleda ovako. Složit ćete se da se ovo nikako ne može klasificirati kao dvorac. Ovo je dvorac. Ovo je malo bolja kuća. Danas Nottinghamska kuća služi svrsi kao muzej i galerija. Posjetitelj se može upoznati sa slavnom prošlošću Nottinghama i razgledati dosadnjikavu izložbu prepunu starih čupova i pljesnive odjeće. A u predvorju može kupiti poneki suvenir koji besramno eksploatira lik i djelo Robina Hooda. Dakle, ako vam neko spomene Nottinghamski dvorac, sjetite se da mi imamo bolje dvorce u Zagorju. Odmah ispod dvorca smjestio se jedan od najstarijih pubova u Engleskoj. Stari put u Jeruzalem. Iako se zapravo ne zna koji pub je najstariji i još ih se nekoliko bori za tu titulu, vlasnici Jeruzalema su na fasadu besramno napisali da je upravo on prvi. Druga prodavaonica ploča također se sakrila u malom prolazu, Hurts Yard.
I vjerujte mi, ovo je jedna od najzanimljivijih u kojima sam ikada bio. Nisam siguran kako se Rob, vlasnik prodavaonice, u njoj uopće snalazi, ali sve je to dio šarma ovog kolekcionarstva. Ovdje sam našao dupli instrumentalni rock album Focus 3, grupe Focus, možda najpoznatije po njihovom hitu Hokus Pokus. Grupa Focus zapravo je iz Nizozemske i nema smisla što se nalazi u ovoj tematski engleskoj epizodi. Na kraju, putevi vinila ipak su me ponovo odveli u London. Obišao sam nekoliko vinil shopova koji su svi bili smješteni u kvartu Soho. Zanimljivo je što su neki od njih bili usko specijalizirani za određenu vrstu glazbe. Harold Moores tako prodaje samo klasičnu glazbu, Phonica Records samo glazbu za koju nisam nikad čuo. Sister Ray velika je i svestrana prodavaonica na čak 2 kata, no možda zbog londonske lokacije sa nešto skupljim cijenama. Baš u Londonu vidio sam i najskuplju ploču na ovom putovanju. Vjerojatno vrlo rijetko još čuvano izdanje Tamne strane mjeseca grupe Rosie Floyd imalo je cijenu od čak 5.500 kuna. Na povratku razmišljao sam o ljepotama prirodnih i urbanih pejzaža Ujedinjenog kraljevstva. Sa putovanja po ovoj bogatoj i ponosnoj kraljevini vraćao sam se puno bogatiji, a osim divnih sjećanja ponio sam i glazbeni podsjetnik na šarmantnu Veliku Britaniju. I jedan na Nizozemsku. Dragi gledatelji, nadam se da ste uživali u ovoj dvodjelnoj epizodi. Sljedeći puta vidimo se u Johannesburgu.